συστήματα γρέμπαλα θα αναστάγει ο Μίνσκου. Dinamo je poveo sa 1-0, strijelac Kisten. Sedamnaesti minut prvog poluvremena. Dobro izveden korner, vraćena lopta i sa otprilike nekih 12 metara od gola Kisten je pogodio mrežu. Baždarević, Bahtić, 1-1. Bahtić je prevario golmana Žekljua, 1-1. Gol zlata vrijedan, vidjet ćemo kako će to sve na kraju izgledati, ali tu je upravo sadržana gotovo sva želja fudbalera željezničara. Oglasili su se i navijači željezničara, jer ova akcija koja je eto završena ovim udarcem Bahtića, koja lopta je čak pogodila jednog igrača odbranbenog Dinama. Prevarila je golmana Žekljua, on je pokušao da zadrži loptu, pogodila ga je u